Na koje načine mladi mogu aktivno djelovati u svojim lokalnim zajednicama na putu ka evropskim integracijama? O ovoj temi razgovarano je na panel diskusiji u okviru projekta Mladi bez granica, inače projekta Evropske unije u BiH koji provodi Borom agencija u saradnji sa partnerima. Zajedničko za sve mlade na ovim prostorima jeste težnja i interesovanje da BiH uđe u Evropsku uniju, kaže šef delegacije Evropske unije u BiH Johan Sattler. Svi imate neke ili bliske prijatelje ili saradnike ili rodbinu koja žive u zemljama koji, kao što su Italija, Njemačka, zemlje Evropske unije, gdje se vidi dakle kakve prilike leže pred njima u tom dakle ekonomskom bloku. I zaista evropska integracija jeste nešto što objedinjuje ove mlade i nešto za što smo mi uvidjeli da postoji veća potreba da se intenziviraju napori, odnosno rad na terenu. Evropska unija jeste shvatila dakle nakon ruskog rata na Ukrajinu, dakle da postoji potreba da se intenziviraju napori u toj oblasti, da se ova regija, uključujući Bosnu i Hercegovinu, brže uvede u Evropsku uniju. Granica za mlade ne smije da postoji. Glavna je poruka Omladinskog centra iz Prnjavora. Tačno mjesec dana nakon Međunarodnog dana mladih pokazujemo da i dalje radimo sa mladima, da smo tu, da želimo i da ih slušamo i da kreiramo razne aktivnosti, da pričamo i o potencijalima i problemima i da nekako zajedno šaljemo poruku da mladi zaista nemaju granice i da mi možemo mnogo toga u ovoj državi. Evropska unija u Bosni i Hercegovini ovim projektom nastavlja podržavati inicijative koje doprinose povezivanju mladih. U Prnjavoru sve ideje i projekti mladih ljudi nailaze na razumijevanje, kažu iz rukovodstva grada. Mi smatramo da investicija u mlade ljude najbolja investicija u budućnosti i zato stojimo otvoreni za sve njihove prijedloge, ideje i savjete i ono što im želim zahvaliti jeste za sve ono što čine dobro za našu lokalnu zajednicu. Kažem još jednom, mi smatramo da su oni nosioci razvoja naše lokalne zajednice, ali i onih pozitivnih promjena i zato sam i ja i moja kancelarija i svih mojih saradnika uvijek otvoreni za sve njihove ideje. Mladi su imali i niz drugih aktivnosti, poput radionice, likovne kolonije te pozorišne predstave, a nakon panel diskusije održan je i sastanak gradskog rukovodstva i delegacije Evropske unije.